sve je krenulo 2011. godine kao pa recimo jedna ideja jedne grupe entuzijasta iz naše škole koja je, drago mi je da kažem, bila rado podržana od još veće grupe entuzijasta iz osnovnih škola. Tako da smo 2011. godine mi ovo takmičenje organizovali kao revijalno takmičenje, u smislu da niti je bilo u katalogu, niti je nosilo poene, niti je nosilo poene za stručno usavršavanje, a opet se odazvao popriličan broj ljudi u vrlo kratkom vremenskom periodu, tako da smo imali 50 timova iz 23 škole, što znači 100 učenika koji su učestvovali u tom revijalnom delu. Već naredne godine Ministarstvo prosvete je ovo takmičenje prepoznalo kao nešto što je izuzetno bitno i za decu i za razvoj informatike uopšte, tako da je ono ušlo u katalog školskih takmičenja.